أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. الفاتحة. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve njegove sljedbenike. Neka uzvišeni bude zadovoljan nama ovdje okupljenima i primi naša dobra djela kako ih prima od svojih najboljih i najiskrenijih robova. Draga braćo, poštovane majke i cijenjene sestre, eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dobro došli u Podrinje. Dobro došli na svečano otvorenje džamije u Jusićima, mjestu koje je postalo i ostalo simbol povratka muslimana Bošnjaka na svoja ognjišta, iz kojih su tenkovima, puškama, paljevinama, silovanjima, ubistvima i drugim vrstama zločina prije 30 godina protjerani s ovih krajeva. Moje ime je Esmir Hasanović. Nadam se da mi nećete hatoriti što ću danas biti malo ličan i uzeti nekoliko minuta vašeg dragocjenog vremena. Naime, do sad sam imao priliku da moderiram više desetina ovakvih i sličnih svečanosti, otvorenja džamija, hafijskih dova, večeri Kur'ana, ikrar dova, mevluda, različitih godišnjica i slično. Ali ovo današnje otvorenje džamije za mene je posebno emotivno i ono mi je od svega ranijeg pobrojanog najdraže. Za moje Jusiće me vežu najjače emocije. Živio sam ovdje nepunih 6 godina od rođenja do agresije s rahmetli mojim babom, majkom i 5 godina mlađim bratom. Ovdje su ubijeni moji najdraži, otac s tek napunjenih 29 godina života, 7 godina manje nego što ja danas imam. Zatim ubijeni su mi dvojica amidža, jedan s 20, a drugi s 22 godine, djed i na desetine članova bliže rodbine, prijatelja i komšija. Moja kuća je zapaljena i devastirana. Nakon okončanja agresije vratio sam se u svoje Jusiće. Tada sam imao samo 10 godina. Pored teh bolnih i teških kušnji, za Jusiće me vežu i neki od najljepših životnih trenutaka. Zbog svega toga, zbog puno boli i tuge, ali i velike radosti, moje su emocije danas jake i pomiješane. Zahvalan sam svome imamu, Hariz Efendi Pašiću i cijelom građevinskom odboru što su mi ukazali povjerenje i čast da danas budem ovdje ispred vas, u ovoj ulozi. Također, zahvalan sam i čelnim ljudima Medžlisa Islamske zajednice Zvornik koji su uvažili želju građevinskog odbora i džematskog imama. Ovo što sam istakao samo je jedno od naših priča, Mnoge moje komšije imaju i pričaju slične životne priče. Ovo je sveto mjesto, zaliveno je šehidskom krvlju. Samo u jednom danu srpski zločinci su ubili 50 nevinih duša, uništili 50 svjetova. Ovo mjesto, pored šehida, ima i svoje zlatne Ljiljane, komandante, hrabre i neustrašive borce, čestite majke i porodice.
Ovdje je u septembru 96. godine, samo nekoliko mjeseci nakon Daytona i godinu dana nakon genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, pokazana velika želja i hrabrost ovoga naroda da se vrati na svoj kućni prag, na svoja zgarišta. Sve je bilo opljačkano, popaljeno, uništeno, zaraslo i neprepoznatljivo, ali volja i odlučnost ovoga naroda, koje je na čelu kolone predvodio naš Nekir Islamović i rahmetli Fadil Banjanović Bracika, bili su veći od svake poteškoće i izazova. Mjesecima su domaći, regionalni, ali i svjetski mediji svakodnevno svijetu prenosili priče i slike o hrabrosti i istrajnosti ovoga naroda. Bila je to na dijelu provedba aneksa 7 Daytonskog sporazuma. Ovdje se branio i danas se brani, kako ga to često neki nazivaju, izvorni Dayton. Tih dana rahmetli Hasan Muratović je u ime državne vlade posjetio Jusiće. Zbog nepristupačne putne komunikacije došao je u rudarama. Kada se vratio iz Jusića, okupljenim novinarima u Vitinici kazao je sljedeće: znao sam o hrabrosti našeg naroda mnogo, ali da postoje ovako hrabre i odlučne žene kao što su ove u Jusićima, nisam znao. A mnoge od tih hrabrih žena su ostale bez svojih sinova i muževa. Nekima od njih ubijeno je troje djece i muž, a nekima i sinovi jedinci. Neki od njih više nemaju nikoga ko će ih nazvati majkom. To je naš usud. Teško je o ovome i govoriti, a kamoli sve to proživljavati. Ali vjera uzvišenog stvoritelja svaki bol ublaži i čini podnošljivijim. S vjerom u Boga svako iskušenje biva lakšim. Vjera nas uči da su nevino ubijeni šehidi. To je jedna od najvećih počasti kod našeg gospodara, Allaha Đelešanuhu. Zbog naše čiste vjere, mi smo danas ovdje jaki i stameni, sretni i ponosni, obradovani ovim velikim danom i velikom radosti zbog ove naše ljepotice, džamije, Božije kuće, koja na najljepši način mijenja sliku ovoga mjesta. Poštovani prijatelji, dragi naši gosti, zahvaljujemo vam na vašoj namjeri i spremnosti da danas budete s nama i da uvećate radost naših srca i domova. Naše današnje zadovoljstvo klijalo je i sazrijevalo iz dobrog dijela izgradnje džamije u kojoj ćemo jačati našu vjeru kao najveću ljudsku dragocjenost. Zato će svi graditelji ove džamije biti sretna i ponosna generacija u ovoj sredini, čije će dobročinstvo, ako Bog da, biti najljepši biljeg budućeg vremena. Ova džamija će, kao što je i njena uloga, s Božijom pomoći, odgajati buduće generacije i povezivati ih oko istinskih vrijednosti. Molimo Allaha Đelešanuhu da konačnu nagradu i zadovoljstvo za svoja djela osjetimo u lijepom džennetu. Poštovana braćo i sestre, još jedan put želim istaći neizmjernu vrijednost današnjeg skupa za ovo naše mjesto. Posebno smo radosni zbog prisustva poštovanih alima i zvaničnika naše islamske zajednice. Mahsus selame i riječi tople dobrodošlice u ime svih džematlija upućujemo uvaženom Rejsulu Lemi islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendiji Kavazoviću, koji je pored svih svojih obaveza danas među nama i na taj način je uvećao ovu našu zajedničku radost. Srdačne selame upućujemo i cijenjenom muftiji Tuzlanskom Vahid Efendiji Fazloviću, poštovanom glavnom imamu Hafizu Izet Efendiji Salkanoviću, uvaženom predsjedniku izvršnog odbora Mežlisa Mustafa Efendiji Muharemoviću, potpredsjedniku gospodinu Ramizu Salkiću, predstavnicima svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, načelniku općine Sapna, glavnim imamima s područja drugih međlisa, direktorima ustanova, imamima, muderisima, kao i našim današnjim domaćinima. Također, posebno selamimo naše cijenjene vakife i sve vas, draga braćo i poštovane sestre. Da se u našim džematima protekom određenog vremenskog perioda mijenjaju imami, sasvim je prirodno. Stoga, počesto naše džematlije u toku svoga života imaju više imama. I u ovom džematu je bila slična praksa. Međutim, oni koji su rođeni nakon agresije imaju samo jednog svog imama, Hariz Efendiju Pašića. U koloni povratnika bio je s nama 96. i hvala Bogu i danas je tu. Hariz Efendija je moj imam i učitelj u Mektebu. Od njega se može puno toga naučiti,
kako njegove džematlije, tako i mi njegove kolege. Hariz Efendija je uzorit, vrijedan, odgovoran i posvećen imam. U predanom obavljanju časne imamske dužnosti nisu ga mogle spriječiti ni vanredne okolnosti poput onih kada je policija ovoga bosansko-hercegovačkog entiteta tražila posebna odobrenja od ministarstva da bi mogao ući u selo. Pa sve do teških vremenskih uslova kada je zbog snijegom zatrpanih puteva na mektepsku pouku dolazio pješice oko 3 km, prvi razgrčujući duboki snijeg, iako su mu Jusićani sugerisali da u takvim situacijama imaju razumijevanja i da ne mora dolaziti. Hariz Efendija je uvijek ostao dostojan misije za koju se opredijelio i koju besprijekorno obavlja više od 25 godina. Zamolit ćemo Hariz Efendiju Pašića da nam se u ovom trenutku obrati. Bujrum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvala Allahu Dželešanuhu, salavat i selam donosimo na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda alejhi selam. Neka uzvišeni gospoda našim šehidima podari lijepi dženet, a njihovim porodicama sabur. A mi se svi naših šehida sjetimo jednom fatihom. Lillahil fatiha. Poštovana braćo i sestre, čini mi neizmjernu čast da kao imam ove džamije mogu poselamiti i iskazati riječi dobrodošlice našem predvodniku, uvaženom Reis ul Ulemi, dr. Husein Efendiji Kavazoviću, našem muftiji, rukovodstvu Međusa Islamske zajednice Zvornik, glavnim imamima i kolegama imamima, predstavnicima vlasti i medija, svakom od vas pojedinačno, te da vam se zahvalim što ste pored svojih obaveza odlučili da danas budete u Jusićima i sa nama podijelite ove trenutke radosti. Radosti povodom otvaranja još jedne džamije koja, kao vlasništvo Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, postaje pravo korištenja cijelom umetu. Briga i emanet održavanja ostaje na džematlijama koji njoj pripadaju i koji će je, ako Bog da, često i puno koristiti. Dobrodošli u Jusiće, mjesto koje je na samom početku agresije na Bosnu i Hercegovinu ostalo bez 50 svojih stanovnika, naših džematlija, koji su 27. maja 1992. godine zarobljeni, a potom i ubijeni, a ostalo stanovništvo je našlo spas napustivši selo. Oni su tada bili primurani napustiti Jusiće i napustili su ih, ali Jusići nikad nisu napustili njih. Tokom agresije pojedinci su ulazili u svoje okupirano selo, zijaretili ga, čeznuli za njim, a kada je rat stao među prvima, masovno su se organizirano počeli vraćati, a oni koji su zbog progona, ali i posla, rasuti po cijelom svijetu, rado se odazivaju svim akcijama koje se pokrenu u Jusićima. Trećinu članova našega džemata čine Jusićani. Nije ih u povratku omelo ni to što je selo bilo potpuno devastirano, već su u pomoć dobrih ljudi i vlastitim snagama popravili svoje kuće. Među prvim popravljenim objektima je bio mjesni mesdžid, koji od tada je još nekoliko puta renoviran. Prva teravija obavljena je u zimu 1997. godine i od tada je obavljana svake godine osim u vrijeme pandemije. Kontinuirano je izvođena i mektepska nastava, koju i sada pohađa 22 polaznika mekteba. Raniji polaznici mekteba, sada već odrasli, i porodični ljudi vezani su za svoj mekteb kroz razne vidove pomoći koju pružaju. Prvi mesdžid u Jusićima, koliko nam je poznato, sagrađen je prije skoro 100 godina. Uništavan, paljen i uvijek iznova podizan, na istim temeljima, a ponekad i bar malo veći. U preporodu iz 1970. godine nailazimo na podatak koji kaže: džematlije sela Jusića dana 6.9.1970. godine predadoše islamskoj zajednici novoizgrađeni mesdžid, koga su podigli o svom vlastitom trošku
Iako selo Jusići broji samo 50 domova, tvrdim da ovo malo selo može biti primjerom mnogim kasabama, pa i nekim manjim i većim gradovima, dodaje se na kraju teksta. Od tog vremena selo se skoro utrostručilo, pa je potreba za većim objektom već duže vrijeme bila opravdana, ali se moralo posložiti puno stvari da bi do njene realizacije i došlo. Put od ideje do realizacije opisat će nam u svom obraćanju predsjednik građevinskog odbora Hadži Murat Latifović. Njemu i svim članovima građevinskog odbora, njihovim porodicama, hanumama, koje su na sebe preuzimale veliko breme kada su oni imali obavezu oko gradnje džamije, iskazujem veliko poštovanje i zahvalnost, jer tokom gradnje džamije, reko, na svojim plećima imali su veliki teret. Zahvaljujem se i svim vakifima i ostalim dobrotvorima koji su uzeli učešća u izgradnji ove džamije. Svaka porodica iz Jusića je uzela učešće u izgradnju u skladu sa svojim željama i mogućnostima. Neka svima uzvišen Allah u Kabuli i dade obećanu nagradu. Oni koji su pomogli gradnju, a nisu dočekali današnji dan, kao i svih naših šehida, sjetimo se na kraju još jednom fatihom. Esselamu alejkum i el fatiha. Zahvaljujemo Hariz Efendi Pašiću. Predsjednik građevinskog odbora je naš Hadži Murat Latifović. Hadžija Murat je jedan od inicijatora izgradnje ove naše džamije. Zajedno s drugim članovima građevinskog odbora uložio je puno svoga vremena kako bi sve bilo na najbolji i najkvalitetniji način urađeno. Pozivam ga da se obrati i kaže nam nešto više o tome kako je tekla izgradnja ove džamije. Euzbillah imene šeitan i rađin, bismillah i rahman i rahim. Uvaženi rejz ulema doktore Huseina Efendija Kavazoviću, cijenjeni mufija i ostale uleme, dragi vakifi, svi koji ste pomogli da se ispred vidimo u našu lijepu džamiju. Dragi domaćini gosti, eselamu alejkum i dobro došli u Jusiće. Ovo su Jusići, to je posebno selo, da ne pričam, ima se tu pričati, vas dan, svašta. Mnogim našim selima je, hvala Bogu, napravljene džamije ili veći mešđidi. Kod nas je mešđid već dugo vremena tijesan za bilo koji veći skup. Želja mnogih naših džematlija bila je da napravimo veći objekat. Najveći problem nam je predstavljao to što nismo imali mogućnost da napravimo nigde blizu centra sela. Kada je za to saznao naš komšija Osmo Mustafić, odmah je uvakšio parcelu stare kuće koja je postojala ovde na ovome placu naše ljepotice džamije, mi je tako zovemo ljepotica Jusićan. Nakon što je parcela prešla u vlasništvo islamske vjerske zajednice, odmah smo počeli pripremu s izgradnjom džamije. Na sastanku džematlija održanog u nedelju 22.9.2019. predložili smo sledeće članove građevinskog odbora: Latifović Hadži Murat, predsjednik, Mustafić Mujo, blagajnik, ostali članovi: Muratović Murat, Mustafić Osmo, Islamović Muradif, Hasanović Esmir Efendija, Pašić Hariz Efendija džemata i Ibrahimović Hajrudin. Nakon što je stigla suglasnost od strane izvršnog odbora, završene su potrebne saglasnosti, pribavili smo dozvole za početak radova. Istaću dobru saradnju sa predstavnica vlasti grada Zvornika, načelnikom i ostalim službenicima, koji su nam u najkraćom vremenu pozitivno odgovorili na naše zahtjeve. I naša vjerska institucija je završila svoje saglasnosti vrlo brzo
su radovi počeli i u rano proljeće 29. marta 2020. godine. Uskoro je došlo do problema zbog korone, ali to nije predstavljalo probleme graditeljima naše džamije. Pokrili smo i izgradili munaru do 27. septembra iste godine, kada je upriličena šehidska dova. Pored našog muftije na ovoj svečanosti bio je i ministar Edin Ramić. Ponudio mi je pomoć za završetak ove džamije. Mi smo mu kazali da nam nije potrebno za džamiju, mi imamo problema sa vodom, on je obećao uplatiti za našu vodu 30.000 km-ova. Uskoro su bili realizovani. Radovi za vodu su blizu završetka, ako Bog da. Ministru Ramiću najiskrenije zahvaljenje, hvala dragom Allahu, sredstva za gradnju su stizala tako brzo da je uvijek smo imali na raspolaganju dovoljno novca. Sljedeće godine džamija je u potpunosti završena i čekali smo da se omogući njeno otvoranje. U sklopu džamije nalazi se manji stan za imama, odvojene abdestane, toaleti za muškarce i žene i ostavka. Stari medžišt je ponovo renoviran i koristit će nam kao mektepska učionica. Opremljeni mektep pomoglo nam je muftijstvo tuzlansko na čelu sa muftijom Vahidom Efendijom Fazovićom, na čemu se od srca zahvaljujemo. Na izgradnji džamije uređenja prikupljeno je i utrošeno oko 350.000 maraka. 84 osobe stekle su titulu vakfa. Džamija ukupnom broju koji su dali svoje priloge novaca su 1017 članova. Svi koji su pomogli na saniranju, zahvaljujemo predsjednica, tako predsjedništ vlasti grada Zvornika, općini Sapna, Medžlisu islamske zajednice, Zvornik i muftijstvu. Želimo da se u Jusićima ugodno osjećate. Sa hajrom Božijim i nagradom vrati se kućama svojim iz Usića slušate još puno lijepi vijesti. Esselamu alaikum. Bratunac nam pusti sam, Srebrenica vječni sram. Drinovo do studena, pričaj šta si vidjela, kako si se mutila krvlju naših sinova. Naša žepa, Višegrad, plaću vrda.
ću brda okolna, mnogo zla su vidjela, mirna si hati džati u bašćama. Će svjedočiti, mi ćemo se vratiti. Voda će svjedočiti, mi ćemo se vratiti. Drina, vodo studena, pričaj šta si vidjela, kako si se Zahvaljujemo Hadži Latifoviću i zahvaljujemo našoj džematliki, sestri, našoj komšinici Hasreti Muratović, koji nam je proučila ovako jednu emotivnu kasidu. Ona je nedavno za ovu kasidu snimila i spot. Medžlis Islamske zajednice Zvornik od prvih dana našeg povratka s nama je dijelio sve poteškoće na koje smo i nailazili i pružio nemerljivu podršku koja nije izostala ni kada je u pitanju izgradnja ove džamije. Sve administrativne obaveze čelni ljudi Medžlisa su završavali u što je mogućem kraćem vremenu i na takav način olakšali posao nama na terenu. Pozivamo Hafiza Izet Efendiju Salkanovića, glavnog imama Medžlisa Islamske zajednice Zvornik, da nam se obrati. A'udhu billahi mine šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sva zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, salavat i selam, neka su na našeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu i njegove uzorite ashabe. Allahova milost neka je na sve šehide ummeta, a posebno na naše bosanske šehide. Uvaženi Reis Ulema, dr. Husein Efendija Kavazoviću, uvaženi muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazloviću, poštovani prisutni vakifi, braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što vas sve mogu u ime Medžlisa Islamske zajednice Zvornik i u svoje lično ime poselamiti i zaželjeti vam dobrodošlicu na ovu našu svečanost. Ne tako davno, 27. maja, ovdje je obilježena 30. godišnjica stradanja mještana ove mjesne zajednice. Iz godine u godinu naše džematlije ovdje čuvaju sjećanje na svoje šehide, čuvaju od zaborava zločine koji su počinjeni i traže pravdu za svoje ubijene. Ova naša današnja svečanost za sve nas je jako važna, ali posebno za mještane ove mjesne zajednice, jer sigurno da unosi radost i svjetlo u njihova tugom i bolom ispunjena srca. Allahu poslanik alejhi selam je rekao: zaista je Allah zadovoljan sa tri stvari, a prezire druge tri. Zadovoljan je da ga obožavate i da mu sudruga ne pripisujete, da se čvrsto Allahova užeta držite i da se nikako ne razjedinjujete. A prezire, rekla kazala, mnoštvo beskorisnih pitanja i upropaštavanje imovine. Ovaj hadis nam govori da je muslimanu obaveza da bude sa ostalim muslimanima u zajednici, da se međusobno voli,
jer je to jedan od temeljnih principa islama. Allahove kuće grade oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju i koji namaz obavljaju i zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje, oni su nadati se je na pravom putu. Naša je radost danas neizmjerna, jer još jedna Allahova kuća krasi ovaj naš prelijepi krajolik, ali i ostaje trajan svjedok naše vjere i odanosti našem milostivom stvoritelju. Hvala vam i neka vas Allah dželešanuhu nagradi što ste sa nama podijelili ovu našu radost. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Zahvaljujemo glavnom imamu Medžlisa islamske zajednice Zvornik, Hafizu Izet efendiji Salkanoviću. Dragi Bog u svojoj knjizi skreće nam pažnju o blagodatima kojima nas obasipa. Njegove blagodati su neizmjerne. Poziva nas da mu budemo pokorni i na blagodatima zahvalni, kako bi te blagodati trajale i bile još više uvećane. Nakon vjere, jedna od najvećih blagodati za čovjeka jeste njegova država, domovina. Dragi Bog nam je dao za domovinu jednu od najljepših zemalja na svijetu. Naša svijest o tome uvijek mora biti na visokom nivou. Naš rahmetli predsjednik Alija Izetbegović jedne prilike je izrekao sljedeće riječi. Zapamtite jednu riječ, država. Neka svaka naša nana zna kakva je važnost države. Bez svoje države narod liči na skupinu ljudi koja se našla na brisanom prostoru koji biju oluje i mečave. S različitih nivoa vlasti naše države Bosne i Hercegovine finansirani su različiti infrastrukturni projekti koji su danas u potpunosti zaokruženi u ovome mjestu. S nama je u ovim svečanim trenucima i potpredsjednik manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta gospodin Rami Salkić. Pozivamo ga da nam se obrati. Cijenjeni i poštovani Reis Ulema, Hosein Efendija Kavazoviću, Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazloviću, dragi prijatelji, braćo i sestre, članovi porodica šehida, ratni vojni invalidi, demobilisani borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, iskreno i od srca sve vas selamim i zahvaljujem što ste danas ovdje i što smo svi zajedno ovdje danas. Obradovan sam bio kada sam dobio poziv da danas dođem ovdje u Jusiće i podijelim radost zajedno sa vama. Želim odmah na početku izraziti moju iskrenu čestitku Odboru za izgradnju Medžlisu islamske zajednice Zvornik, Muftijstvu Tuzlansko, Rijasetu islamske zajednice Bosne i Hercegovine na ovom uspješno obavljenom poslu. Ovo danas ovdje što se dešava novi je pečat na našem putu, u našoj borbi za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Otvaranje danas ovdje prelijepe ove džamije svjedoči našu potpunu i trajnu istrajnost, opredjeljenost i odlučnost da živimo, ostanemo trajno na našim ognjištima u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Govoriti nešto o Jusićima, a da već nije rečeno, teško bi bilo. Vi ste odraz hrabrosti i odlučnosti, ponosa i prkosa bošnjačkog naroda posle agresije i u procesu povratka. Svako ko bude učio historiju Bosne i Hercegovine, dešavanja nakon agresije, prvo će učiti o Jusićima i hrabrosti ljudi koji su odlučili da se vrate u svoje mjesto suprotstavljajući se ne samo onima koji su ih protjerali,
već suprotstavljajući se i onima koji su došli ovdje kao da uspostave mir. I oni su bili prepreka procesu povratka tada. I vi to jako dobro znate. Želim vas pozvati da svi zajedno nastavimo našu borbu za naša prava. Mi imamo slobodu. Za nju smo se izborili. Danas smo ovdje zato što imamo slobodu. I što imamo domovinu Bosnu i Hercegovinu, bez obzira šta ko danas o tome mislio i govorio. Problem je što je naš nivo prava u ovom dijelu Bosne i Hercegovine koji se nepravedno zove samo po jednom narodu. I svi to morate govoriti svakog dana na svakom mjestu. Naš nivo prava je mali, nizak, nepostojeći. Ta prava koja su nam oduzeli progonom 92. i agresijom, mi nismo uspjeli još uvijek vratiti. Prestoji nam borba da vratimo naša prava. I na tom putu moramo biti zajedno. Moramo biti ustrajni i moramo biti uporni. Slobodu smo izvojevali, znamo kako. I znamo kako smo se odbranili od agresije. Danas su druga sredstva da se izborimo za naša prava. Naša prava možemo dobiti tamo gdje se ta prava daju ili uzimaju. A danas se prava daju i uzimaju rukama. Uzimaju se olovkom. Ono što trebamo, biti savjesni, svjesni naše odgovornosti, naše obaveze. Da učestvujemo u tom procesu, da damo svoj doprinos i da na tom putu nikad ne odustanemo. Nemojte da se međusobno sukobljavamo. Naslonimo se jedni na druge, jedni drugima smo najpreći i idimo naprijed. Samo oni koji idu naprijed mogu računati da će uspjeti. Mi se moramo kretati prema našem cilju. Koliko god taj cilj bio daleko, izgledao nemoguć, mi se prema njemu moramo kretati puževim korakom ako ne možemo da trčimo. Jer samo naša kretnja obezbeđuje da mi postignemo naš cilj. Zbog toga vas pozivam da budemo savjesni, svjesni, odgovorni. Da činimo sve za našu domovinu. Da činimo sve za naše Jusće, sve za naš Zvornik, sve za naš narod. I to sve da činimo s ljubavlju, ali ne sa bilo kakvim stepenom mržnje prema bilo kome drugom. Nama niko ne smeta. Mi smo spremni da živimo sa svima u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini. Ali drugi moraju biti spremni da žive s nama. Ne smiju nas zastrašivati. Ne smiju nam oduzimati prava. Ne smiju veličati ratne zločince. Ne smiju zastrašivati svjedoke koji svjedoče o zločinima koji su počinjeni. Samo u takvim uslovima možemo svi zajedno ići naprijed. Ja vam se zahvaljujem još jednom. Želim vam svako dobro, zdravlje i sreću. Budimo odgovorni prema sebi, prema našim šehidima, prema našoj djeci i prema našoj domovini. Selam aleikum. Da je Bosna od dženeta dio, Mostar grad bi dženet bašća bio, Sarajevo dženecka kapija, Banja Luka dženecka avlija, Sarajevo dženecka kapija, Banja Luka dženecka avlija. Kefser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću pod nebi učilo, u travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao.
travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Moj Allahu, fala tebi sada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seđdu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seđdu ti pada. Akşam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se u Prusu učio, u vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao, u vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao, u Goraždu jacija bi bila, seđda bi se u foči činila, više gradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Više gradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Moj Allahu, fala tebi sada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Zahvaljujemo gospodinu Salkiću, a zahvaljujemo i Dženisu Islamoviću, koji nas je počastio ovom lijepom kasidom. Dženisov babo je porijeklom iz ovoga mjesta, a Dženis je rođen u Austriji. Iako je tamo rođen, vidimo da je vezan za svoje, za mjesto svojih predaka, vezan je za džemat u Austriji, vezan je za ovaj ovdje džemat i naravno za našu islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujemo Dženisu što je danas ovdje s nama. Kao što smo na samome početku čuli od predsjednika građevinskog odbora, veliki broj ljudi je dao doprinos u izgradnji ove džamije. Ne možemo se svima na adekvatan način zahvaliti. Molimo dragog Boga da im primi njihovo djelo i podari im svoju nagradu. U konačnici njegova nagrada je najvrednija. Ništa se s njom ne može uporediti. Međutim, naš plemeniti poslanik alejhi selam podučava nas i da međusobnu zahvalnost iskažemo jedni drugima. Do sada smo uručili oko 100 zahvalnica onima koji su dali od 500 do 1000 konvertibilnih maraka. Pored njih su i oni koji su uplatili sredstva u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka i više, te su tako stekli pravo da se u vakufskoj direkciji islamske zajednice upišu njihova imena kao vakifa ove džamije i za njih je vakufska direkcija pripremila vakufname. Zbog ograničenosti vremenom ne možemo pozvati sve vakife da izađu ovdje na binu, ali ćemo iz zahvalnosti pročitati njihova imena. Zamolit ćemo ih da nakon ove svečanosti i klanjanja podne namaza ostanu u džamiji kako bismo im uručili vakufname. Ukupno je 84 osobe koje su uvakufili sredstva u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka i više od toga. A njihova imena su Mustafić Osmo, Muratović Izet s porodicom, Latifović Hadži Jusuf s porodicom, Latifović Hadži Murat s porodicom,
Islamović Hadžiđevac s porodicom, Hadžalić Hasan, Mulalić Mirsad, Islamović Hadžisuad s porodicom, Mustafić Zijad i Safeta, Osmanović Mujo, Muratović Duda, Islamović Zijad, Džemat Ebu Hanife Beč, Latifović Enes, Islamović Mustafa, Hasanović Ređo i Sumbila, Sejdić Salih, Sejdić Huso i Emira, Mustafić Hadži Šaban i Hadži Hajrija, Suljić Adnan, Suljić Amela, Ibrahimović Zehrudin, Mustafić Adel, Topalović Elmedin, Islamović Senad i Saida, Hasanović Fikret i Tima, Hasanović Safet i Alija, Omerović Mehmed, Latifović Amir i Azra, Junuzović Aidin, Mustafić Mujo, Mustafić Mirsa, Poljaković Hadži Nihad, Alić Emir, Junuzović Ismeta, Sejdić Mina, Suljić Naza, Hođić Ifet, Mustafić Muharem, Ibrahimović Hadži Emin s porodicom, Mešanagić Salko i Hatidža, Mešanagić Ibro i Hajra, Rešidović Sakib i Razija, Rešidović Rašid i Derviša, Mreža mladih Međisa Islamske zajednice Tuzla za Rahmetli Okiće Sadu, Zakomac Šemsan i Hafa, Zakomac Šemso i Đulsema, Bačić Hirka, Bečić Emir, Gušić Eldina, Junuzović Sulejmen, Hasanović Amir s porodicom, Zahirović Ragib, Hasanović Rahmetli Muni i Vihajrija, Hasanović Esmir i Nuđejma, Omerović Emina, Ustalić Tahir, Selimović Omer Čahija, Omerović Zehrudin, Selimović Nurija, Islamović Faketa s djecom, Terzić Šaban, Komarević Saim, Komarević Samija, Ahmetović Mina s porodicom, Omerović Smajo iz Ineta, Hasanović Vehid, Hasanović Muriz, Hasanović Hasan, Omerović Hadži Safet, Mustafić Sejad i Hurija, Hamzić Sejad, Muminović Sena, Huseinović Husein, Islamović Nijaz, Musić Nurija s porodicom, Muratović Murat i Hasreta, Latifović Jasmina, Avdić Mirzet, Mustafić Selima, Ademović Sulejmen, Jatić Vahidin i Sabiha, Ibrahimović Gazija s porodicom, Šeh Mehmedović Fahrudin i Selima. Molim vas da ih nagradimo jednim aplauzom. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović proteklih godina je snažno bio za ovaj narod. Više puta je učestvovao u obilježavanju godišnjica zločina u Jusićima. Također, svojim autoritetom i nesebičnim zalaganjem doprinio je da se završe neki od infrastrukturnih projekata koji su bili od posebne važnosti za stanovnike ovoga mjesta. Materijalna podrška muftijstva Tuzlanskog bila je značajna i u izgradnji ove džamije. Zadovoljstvo nam predstavlja što je u današnjoj svečanoj prilici s nama muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Prije nego što nam se muftija obrati, zamolit ćemo muftiju da dodijeli vakufname za nekoliko naših istaknutih vakifa. Osman Mustafić uvakufio zemljište za ovu džamiju. Islamović Zijad uvakufio 4000 konvertibilnih maraka. Uručit ćemo onda naknadno. Muratović Duda 4500 konvertibilnih maraka. Može li Duda proći ovdje? Malo Duda.
Osmanović Mujo, 5000 konvertibilnih maraka. Mustafić Zijad i Safeta. Islamović Hadži Suad s porodicom, on nije tu, uručit ćemo mu nakladno ovakvu namu. Mulalić Mirsad. Mulalić Mirsad, 5820 konvertibilnih maraka, i on danas nije tu. Hadži Alić Hasan, također 5820 konvertibilnih maraka, i njemu ćemo, ako Bog da, uručiti vakufnamu naknadu. Islamović Hadži Dževad s porodicom uvakufio sredstva za stolariju u iznosu od 8800 konvertibilnih maraka. I Latifović Hadži Murad s porodicom ufakupio sredstva od 10300 konvertibilnih maraka. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Uvaženi reisul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein efendija Kavazoviću, cijenjena braćo i sestre, dragi naši domaćini, ponosni stanovnici ovoga mjesta i Jusića, da ga naša omladino, djeco, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dozvolite mi da mahsuz uz našeg duhovnog poglavara Resul Uleme poselamim i potpredsjednika RS-a Ramiza Salkića, selamim i ostale naše zvaničnike sa različitih nivoa vlasti, selamim naše domaćine Međlisa Islamske zajednice Zvornik i ovoga džemata, glavnog imama, predsjednika, imama Haris Efendiju, našu ulemu i glavne imame, imame i naše muderise. Braćo i sestre, Allah Želešanuhu je svoju istinu objavio i ona će trajati do sudnjega dana, to je njegova svijetla knjiga, Kur'an i Kerim. U samo jednom ajetu ove plemenite knjige ovoga kitaba se kaže, Bismillahirrahmanirrahim, وَكُلْ يَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. Ovi Božji robovi, vi radite, vi se trudite, zato ste i stvoreni. Stvoreni ste da svojim radom, da svojim djelima budete u ibadetu svom gospodaru. To vi činite. A svako vaše djelo vidjet će vaš gospodar. Dat će vam ono što samo on može dati.
On će vam podariti svoju nagradu. On će vam olakšati. On će vas učiniti sretnim i uspješnim. Dat će vam dobro ovoga svijeta i dobro onoga svijeta. On je onaj koji sve čuje i koji sve vidi. On će, uzvišeni Allah, vidjeti svako vaše djelo. To je svjedočanstvo u Kur'anu Kerimu. Tako nam se obraća naš gospodar. Ono što vi radite, bit će pokazano i Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. I danas, dok ste u tom svom radu i trudu, a posebno na sudnjem danu, ono što vi radite, vaš zalog, vašu borbu, vidjet će i muslimani, vidjet će dobri ljudi. To je poruka ovog kuranskog ajeta. Mi vjerujemo u svog gospodara. Mi smo sa imanom i mi smo u islamu. Nastojimo da naš nijet, da naš kast bude u našim srcima, a to znači na vagi, na mizanu našega imana i našega takvaluka. To su pokazatelji i to su dokazi našeg vjerovanja, našeg dini islama. To je naše hadet, to je naše svjedočanstvo. I neizbrojiva su djela mu'mina i muslimana koja oni postignu u svom životu. Zato će Allah Dželešanuhu svojim robovima dodijeliti vječnu nagradu. Braćo i sestre, vječnu nagradu u životu koji više neće proći, u kojeg mi vjerujemo, to je sudnji dan. Među našim mnogim djelima jesu i naše džamije, Allahove kuće. To je velika čast. Allah Dželešanuhu nam je omogućio, uputio nas, počastio nas da mi, skromni njegovi robovi, imamo snagu, imamo mogućnost da gradimo kuće, da gradimo hramove koje on, Allah uzvišeni, naziva svojim kućama. Mi na dunjaluku imamo privilegiju sa imanom i islamom da gradimo Allahove kuće. A Muhammed alejhi selam nas poučava da su to kuće, ako Bog da, i u džennetu. A kako ne bi bile, to su kuće sazidane, sagrađene sa Allahovim imenom. Kako se i kaže u Kur'anu Kerimu, da su graditelji na tom putu, graditelji džamija, oni koji u svojim srcima imaju iman, vjeruju u Allaha Dželešanuhu i vjeruju u sudnji dan, vjeruju i u džennet, vjeruju i u džehennem. I to su oni koji klanjaju namaz, koji svjedoče da je njihov život u ibadetu Allahu Dželešanuhu, jer je namaz kruna naših ibadeta. Neka se ne boji svoje sudbine onaj koji na seždu pada, braćo i sestre. Džamije nas vode tim putem. One su naši duhovni domovi i one su naši simboli, naši putokazi. Mi to znamo, toga smo svjesni. Malo je ko u umetu našeg dragog poslanika Muhammeda alejhi selam svjestan vrijednosti i veličine džamije kao što su to
muslimani i muslimanke u ovoj našoj domovini Bosni i Hercegovini. Mi ćemo biti sve predaniji Allahu Dželešanuhu u našim namazima, braćo i sestre. To je uvijek najvažnije o čemu moramo misliti i moramo brinuti. Brinuti se o svojim namazima znači brinuti se o sebi, o svojim dušama i što je uvijek za nas posebno važno, brinuti se o svojoj djeci, o svojim porodicama. Uz namaz je i zekijat i ostala dobročinstva, ostala davanja koja mi kao muslimani imamo. Tako je Allah Dželešanuhu odredio. Oni koji su ovako opisani u Kur'an i Kerimu, kaže Allah Dželešanuhu, nikoga se ne boje osim svoga gospodara, Boga jedinoga. Drugoga se nikoga ne boje. Braćo i sestre, vi koji ovdje živite u ponosnim Jusićima, možete ponijeti sve ove epitete, elhamdulillah. I mi smo danas ovdje s vama. Bili smo i ranije, ali ovo je poseban dan. Posebno naše svjedočenje, naše priznanje, naša potvrda da se ovdje rađaju i da ovdje žive Bošnjaci, muslimani, čestiti ljudi. Bore se na svom putu za zadovoljstvo svoga gospodara. Bore se za svoje vrijednosti, za svoju vjeru i za svoju domovinu. I ništa im nije bilo teško založiti. Čak i život. Vaša predanost i vaša hrabrost je kao svjetlo ovoga vremena. Zato nam je svima drago, nama u Lemi, vašim imamima ovdje i svima nama, koji vas dobro poznajemo, da je ovoliko gostiju, braće i sestara, došlo da se s vama danas raduju, da vam čestitaju i da vam odaju priznanje, da vam uliju dodatnu snagu za istrajnost. Posebno nam je dragocjeno što je među nama i naš Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. On je jedan od nas. On je ovdje bio s vama danima i sedmicama u teškim poglavljima naše povijesti. Borio se zajedno s vama, bodrio vas i bio u vašim redovima. Kada je Resul Ulema čuo da ćemo ovoga ljeta otvoriti džamiju u Jusićima, odmah je odlučio, želim biti na otvorenju džamije u Jusićima. Zato smo mu zahvalni. Zahvalni smo svima vama koji ste danas došli da ovo bude veliki i nezaboravni dan svima nama, a posebno ljudima koji ovdje žive. Majkama naših šehida, sestrama, suprugama, evladima, ovoj našoj djeci koje ovdje ima, budućnosti Jusića, budućnosti našeg Zvornika, našeg Podrinja, ako Bog da, a to znači i naše domovine Bosne i Hercegovine. Hvala vam svima. Posebnu zahvalnost iskazujem kao muftija velikim graditeljima ovdje ovo mjesto. Pokazali su smjelost, pokazali su predanost,
nesebičnost. Postavili su ispred sebe velike ciljeve, evo vidimo to svojim očima. Ovdje na ovom mjestu ovakva džamija još je ljepša i monumentalnija kada se uđe u ovu džamiju. Imaju sve što treba muslimanima svakodnevno. I za namaz, i za okupljanja, za naša okupljanja, okupljanja muslimana, posebno za našu omladinu i za našu djecu. Nisu stali dok nisu došli do svog visokog cilja. Uspjeli su. Bila je to velika borba. Čuli ste, mnogo ljudi je sudjelovalo, ali ispred njih su bili oni koji su najviše postigli. Evo ovdje članovi su građevinskog odbora, ovdje je naš Hadžija Latifović, ovdje su naši vakifi, naši imami, izuzetno poštovani u našem narodu ovdje, ovdje smo svi mi. Spremni smo iskazati hvalu neizmjernu ovoj našoj braći i sestrama. Oni su pokazali veliku kompaktnost, svoje zajedništvo. Braćo i sestre, Muhammed alejhi selam nas uči da u našim srcima ne smije biti zlobe između nas, dakle među nama. Ne smije biti zlobe. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nemojte omrknuti i nemojte osvanuti, a da u vašem srcu ima trun zlobe prema svom komšiji, prema svom rođaku, prema muslimanu." I nema kod nas mržnje ni prema ljudima uopće. I onda Muhammed a.s. kaže: "To je moj put. To je moj sunnet. Ko slijedi moj sunnet, on me voli. I bit će zajedno sa mnom u džennetu ako Bog da." Tako kaže Muhammed a.s. u jednoj poruci. Neka to bude naše određenje. Neka to bude čistota u našim srcima i našim dušama. I braćo i sestre, džamije su, dakle, za ibadet Allahu Dželešanuhu, ali i za naše zajedništvo. Ne smijemo odstupiti iz našeg zajedništva. Uvijek ima veliki iskušenja. Pričali smo o onima koja su bila najteža. Dan danas i u budućnosti će biti veliki iskušenja. Ne smije među nama niko iskakati. Moramo biti zajedno. Svoji na svom, poštovati drugog, čvrsto opredijeljeni da radimo za svoje dobro, za svoj cilj, za svoju vjeru i za svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu. Ja ovo hoću da ovdje kažem, dakle, i sa određenim razlozima. Ne smije niko posrnuti na pravom putu koji je toliko iskušan kao što je naš narod, kao što su Bošnjaci iskušani. Držimo se čvrsto za ruke, budimo čvrsto u safovima i uspjećemo ako Bog da. Vi nam i u tome možete biti i bit ćete ako Bog da dobar primjer. Zdravi živi bili, da vam Allah Dželešanuhu kabuli i primi ovo djelo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujemo poštovanom mufti Tuzlanskom, Vahid Efendi Fazoviću, na lijepim riječima i porukama koje smo čuli. Molimo Allaha Dželešanuhu da ga nagradi. Poštovana braćo i sestre, posebno smo zahvalni i radosni što je među nama danas naš poštovani Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein Efendija Kavazović. Svjesni i svjedoci smo činjenice da je Husein Efendija Kavazović, dok je obnašao dužnost muftije Tuzlanskog, zasigurno najviše svoga vremena, truda, ali i zdravlja potrošio brineći, radeći i boraveći među našim narodom širom Podrinja, posebno u Srebrenici. Naš poštovani Reis Ulema je 95. godine dočekivao majke, djecu, starce koji su preživjeli genocid u Srebrenici i prošli strašne golgote putem smrti. Davao im je podršku i ulijevao nadu. A već 96.
snažno bio uz ljude Dugog Dijela, Mahale i Jusića, koji su se vraćali na svoja ognjišta i, kao što smo čuli, među prvim objektima ovdje je obnovljen mesdžid, uspostavljen vjerski život i već prvog Ramazana nakon povratka ovdje se klanjao teravih namaz. Teško je sada i zamisliti koliko je to u tom trenutku bilo važno za sve nas koji smo tada bili ovdje. Zahvalni smo Reisu Lemi za sve što je uradio tada, ali i zbog svega što čini sada kada je na čelu najznačajnije institucije našega naroda. Još jedan put izražavamo zahvalnost i zadovoljstvo što je danas ovdje i zajedno s nama dijeli radost otvorenja ove džamije. Poštovani Reisu Lema, zamolit ćemo vas da se obratite i uputite vašu poruku svima nama. A prije toga zamolit ćemo vas još da dodijelite vakufname za dvojicu naših najvećih vakifa. Bujrum Reisu Lema. Latifović Hadži Jusuf s porodicom za potrebe ove džamije uvakufio je 20.000 konvertibilnih maraka. I Muratović Izet s porodicom za potrebe ove džamije, odnosno za izgradnju munare, uvakufio sredstva u iznosu od 42.500 konvertibilnih maraka. On danas nije ovdje, ali njegov brat će preuzeti vakufnamu i on je prenio tu obavezu njemu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovane majke, poštovane sestre, draga braćo, poštovana naša ulemo, dragi vakifi, poštovani mještani ovog nama značajnog džemata Jusići, selam aleikum. Čini mi veliko zadovoljstvo da sam danas ovdje u pratnji svog brata, našeg muftije Vahid Efendije, u ovom prkosnom, herojskom mjestu Jusićima, koji nas, braćo i sestre, podsjeća na našu odvažnost, hrabrost i odlučnost da kao ljudi posvjedočimo da je ovo ispod naših nogu naša zemlja, ona na kojoj su naši djedovi, naši pradjedovi oduvijek stajali i oduvijek sa ovoga bosanskog tla zazivali gospodara Allaha Dželešanuhu i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj današnji dan, ovaj skup ovdje je samo svjedočanstvo toga što su naši preci oduvijek znali i oduvijek svojom odlučnošću i strajnošću čuvali svoj toprak. Njemu se vraćali i onda kada su iz njega morali odlaziti, noseći ga uvijek u srcu i uvijek u svijesti da nema, braćo i sestre, mjesta, nema mećana na kojem se Bošnjak može omladiti, a da to nije njegova domovina Bosna i Hercegovina. Želio sam danas još jednom doći u ovo mjesto. Ovdje sam bio kada ste se vraćali. Želio sam danas da stisnem ruku Jusićanima, možda isto onoliko važno koliko i te 96. godine
kada se i naš narod i naša domovina, braćo i sestre, ponovo nalazi pred izazovima, a ovo mjesto je pokazalo da nema prepreke koju Bošnjaci, muškarci i žene, naša omladina, naša mladost, naši borci nisu spremni platiti da bismo očuvali svoj rodni toprak i da bismo, kao i ovdje u Jusićima, uvijek iznova znali i ko smo i što smo i zbog čega jesmo tu gdje jesmo. Hvala dragom Bogu da su danas ovdje sa nama naša braća i sestre iz drugih krajeva i vidimo ovdje da su sa nama Bošnjaci koji žive i rade i van granica naše domovine Bosne i Hercegovine. Došli su da nas podrže, hvala im na tome. Braćo i sestre, mi smo muslimani, naša vjera je islam i živimo u zemlji u kojoj je naša tradicija uvijek bila živa, kako je naš muftija kazao. Ovu zemlju smo uvijek znali graditi sa našim komšijama i uvijek smo ih doživljavali kao sebi bliske, one s kojima smo živjeli, radili, zajedno za sofrom sjedili. Ali znamo i to da su iza nas duboke rane, nažalost, i od naših komšija s kojima smo zajedno živjeli na ovom prostoru. Bez obzira na sve, draga moja braćo i sestre, ovaj današnji dan potvrđuje našu odlučnost da ćemo nastaviti istim onim putem kojim su išli naši djedovi i naši pradjedovi stotinama godina. Mi možda jesmo brojčano mali narod. Nema nas mnogo. U Bosni danas živi 1,5 milijuna Bošnjaka, muslimana. To nije veliki broj. Ali iza ovoga naroda, iza našeg naroda, ne postoje mrlje na našim obrazima. Europa u kojoj živimo i vrijednosti koje živimo, koje nosimo u sebi, jeste tlo na kojima smo stoljećima, zajedno sa drugima, gradili ovu zemlju i gradili slogu. Želim to kazati, vjerovatno u Europi nema manjeg naroda čiji je obraz čist kao što je čist obraz našega naroda. Živjeti u okruženju kakvom jeste i izdržati sve historijske ispite, imati na svojim leđima na stotine, na hiljade nevino ubijenih ljudi i uprkos tome svjedočiti da je u stvari snažan, jak i velik onaj narod koji je spreman uspraviti se i krenuti dalje. Vidite, danas ovaj naš narod odbranio je državu. Imamo je, hvala dragom Bogu. Odbranio je našu duhovnu tradiciju i ona je bila ugrožena. I još uvijek jeste. Uprkos tome, ovaj narod nije posegao za onim što mu nedoliči. Nije posegao za onim što je protivno duhu naše vjere, Kur'an i Kerima, našeg islama.
Međutim, pogledajte, danas, braćo i sestre, Bošnjaci nalaze se na značajnim mjestima, tamo gdje se donose odluke. Jedna Bošnjakinja sjedi u gornjem domu engleskog parlamenta i tamo, naravno, kao Bošnjakinja, kao ponosna osoba, i danas se bori za svoju zemlju, za Bosnu i Hercegovinu, onakvu kakva ona jeste oduvijek bila. Na drugom mjestu, vjerovatno u najvećem parlamentu Europe, u Njemačkoj, nalazi se također jedan Bošnjak, jedan između nas, potomak naš, sin naš, kći naša. I tamo se bore, predlažu rezolucije koje bivaju usvojene. Šta mislite zbog čega je to tako? To, braćo i sestre, dragi moji Bošnjaci, niti je došlo samo o sebe, niti su ti ljudi koji su u tim parlamentima glasali za te rezolucije, glasali onako što to žele iz čista mira. Naprotiv, glasali su zbog vas, ovdje na ovom mjestu i na svakom drugom mjestu, jer su ti ljudi upoznali naš narod, upoznali njegovu povijest, njegovu sudbinu, njegovu dobrotu, njegovu privrženost, ljudskost i ono što nas je oduvijek krasilo. Naš merhamet, našu ljubav naspram čovjeka, ma ko on bio, ma odakle on dolazio. Danas, kao što znate, Bošnjaci i Bošnjakinje se nalaze u vladama ozbiljnih država, u Austriji, u Holandiji. To su naša djeca. To su naša djeca. I vidite kako su to uspjeli. Kako su uspjeli se popeti na toj visokoj društvenoj ljestvici na ta mjesta. Prije svega, zahvaljujući onim zasadima koje su zasadile naše majke u njih, onu ljubav koje one nose u sebi, koje ne može ponijeti ni jedna druga žena, Bošnjakinja svoje dijete u svom krilu, sve nas je odnjihala, odhranila sa puno ljubavi, sa puno pažnje, sa puno hrabrosti. I zato naše majke i naše kćeri zaslužuju sav naš respekt i sve naše poštovanje i jedan veliki aplauz za djecu koju su odgojile. Nema brige za naš narod. Ne trebamo se brinuti. Prolazili smo kroz teške trenutke. Nikada nismo pokleknuli. Nikada nismo učinili ono zbog čega bi se sutra stidjeli. Trebamo nastaviti tako. To je naš put. Naš put je vjera, braćo i sestre. Vjera. Vjera u dragog Boga, da On daje život i smrt, da je On najveća garancija našeg opstanka ovdje, i put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, našeg poslanika i miljenika.
Kul in kuntum tuhibbuna Allahe fattabi'uni yuhbibkumullah. Wa yakfir lakum dhunubakum wallahu gafurun rahim. Allahovom poslaniku je objavljeno, reci Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedite, mene poslanika vašega slijedite, Muhammeda alejhi selam. Allah će vas zbog toga zavoljeti, pa će vam grijehe oprostiti. A na drugom mjestu uzvišeni kaže: Ela inna evlija Allahi la haufun alejhim valahum jahzenun. Zaista Allahovi prijatelji, oni koji su Allahu prijatelji, to su vjernici, mu'mini, muslimani. Njih je Allah svojim prijateljima nazvao. La haufun alejhim. Oni neće straha imati i ni za čim neće tugovati. Zato ovaj današnji skup ovdje, na ovom mjestu u Jusićima, je skup koji nam upravo govori da Allahovi prijatelji nikada nisu imali straha. Ni onda kada su se sa svojim dušmanima morali pogledati oči u oči. Ni onda nisu tugovali kad su gubili svoje najmilije. Zašto je to tako? Zato što su Allahovi prijatelji. Allahovi prijatelji, braćo i sestre, ne mogu biti na gubitku. Nisu nikada bili i ne mogu biti. I zato je nama jako važno i bitno da sebi posvijestimo da je najveća vrijednost naša, naša najveća vrijednost je vjera. Zapamtite, oni koji imaju vjeru ne mogu izgubiti. Oni koji nemaju vjeru brzo će izgubiti. Brzo će izgubiti. Jer je vjera ono što nas drži na okupu. Ono, onaj kanap na tespihu koji svakog od nas drži na okupu. To je vjera. To je vjera. Zato je Allah Dželešanuhu poslaniku kazao: Va'tesimu bihablillahi džemi'an vela teferreku. Čvrsto se Božijeg užeta, islama, vjere, držite. Nemojte se razilaziti. Nemojte od nje, od islama, lice okretati. Vidite, svašta nam se nudi. Nude nam se kule i gradove. Nude nam se ono što nam ne mogu dati. Spremni su nam sve ponuditi, samo da od Allahove vjere odemo i okrenemo mu leđa, okrenemo poslaniku leđa. Zapamtite, to što nam nude je šarena laž. Znali su to naši djedovi i naši pradjedovi. I njima su isto nudili, ali oni od vjere odstupali nisu. Danas gledam vas ovdje, braću i sestre, naše majke, našu djecu. Voljeli bi oni da našu djecu uzmu? Voljeli bi oni da ih odvedu na stramputicu? Voljeli bi oni da naša djeca paradiraju na različitim paradama, ponosa kako kažu? Jedini ponos je islam. Jedini ponos naš je islam. Nema drugog ponosa za ovaj narod. Moramo sebi to kazati da ćemo nastaviti raditi kao i naši očevi,
kao i naši djedovi i naši pradjedovi, ustrajno za domovinu, za naš narod i da nećemo naravno pokleknuti na tom putu. Rekao sam, ne trebamo se brinuti ako budemo zajedno, ako budemo skupa. Ovih dana, moram to ovdje kazati, braćo i sestre, ponovo ćemo biti na ispitu, hoćemo li nastaviti onim hodom izgradnje i odbrane naše države i našega naroda zajedno, kako smo bili u najtežim trenucima, ili ćemo od toga odstupiti. Narod koji bude ustrajan, on će na kraju pobijediti. Neka nam Jusići budu uzor u tome. Neka nam ova džamija ovdje bude zakletva da ćemo taj put slijediti bez obzira kolike žrtve kao narod budemo morali položiti pred mihrab domovine Bosne i Hercegovine. Niko, braćo i sestre, niko, ma kako se zvao i ma odakle dolazio, nema pravo pred mihrabom pokleknuti, jer mihrab je mjesto borbe naše. Borbe za naš narod i za sve ljude koji su dobronamjerni u ovoj zemlji. Zato vama Jusićanima neka je hajrli ova džamija, da bude mjesto našeg okupljanja, da u njega dolazimo, da u nju dolazimo, da u njoj tražimo hidajet, uputu i da nam naše džamije uvijek budu svetionici, braćo i sestre, kako i na koji način trebamo postupati. Malo prije sam kazao i s tim ću završiti. Odgajajte vašu djecu. Školujte vašu djecu. Tražite od vaše djece da budu marljivi, da budu vrijedni, da uče. Za naš narod mala je Bosna. Mala je Bosna za naš narod. Vidjeli smo da, hvala dragom Bogu, naša djeca i na drugim mjestima znaju napraviti rezultat. Zato ih podržimo i budimo iza njih. Neka budu hrabri i ponosni na ono što jesu. A jesu Bošnjaci i Bošnjakinje, naša braća i sestre. Hvala vam još jednom za sve što činite i držite se zajedno. Budite zajedno. Nemojte jedan od drugog lice okretati. Naš cilj je jasan. Naš cilj je potpuno jasan. Naš cilj je država Bosna i Hercegovina, zemlja slobodnih ljudi, svih onih koji u njoj žele da žive. Zdravi živi bili. Salam aleikum. Zahvaljujemo poštovanom Reisu Lemi, Husein Efendi Kavazoviću na njegovoj sadržajnoj poruci i molimo Allaha Dželešanuhu da mu podari puno snage i dobrog zdravlja kako bi nas i ovim turbulentnim vremenima dostojanstveno predvodio, te da ga nagradi za veliki trud koji ulaže za dobro naše zajednice, domovine i našeg naroda. Prije samog čina svečanog otvorenja džamije ostalo nam je da proučimo ašere i dovu. Ašere će proučiti Hafiz Ismail Efendija Fazlović, a dovu za otvorenje džamije dugogodišnji glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zvornik Hafiz Nurija Efendija Čikarić. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم
أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš, primi od nas naša dobra djela kao što primaš od svojih najboljih robova. Gospodaru naš, neka otvorenje ove džamije bude sretno i blagoslovljeno. Ja Rabbi, neka ova džamija i sve naše džamije ujedine naša vjernička srca da budemo prava braća. Ja Rabbi, neka naše džamije budu sredstvom Tvoje povećane dobrote prema nama. Ja Rabbi, učini da naše džamije budu pune oni koji će ti na ruku spuštati se i na seždu padati. Ja Rabbi, obilno nagradi sve one koji su imalo učestvovali u gradnji ove tvoje džamije. Gospodaru naš, proživi nas u društvu, najboljem društvu, društvu onih iskrenih, zahvalnih, šehida i dobrih. Ja Rabbi, pomozi one koji pomažu vjeru, a ponizi one koji ponižavaju muslimane. Ja Rabbi, gospodaru naš, molimo te u ovom danu punom emocija, u danu kada se mnoge naše oči zasuzile, smiluj nam se, gospodaru naš, spusti svoju blagoslovljenu kišu na ovu našu žednu bosansku zemlju. Ja Rabbi, svjesni smo svojih grijeha, ali te molimo, radi svega što si stvorio, radi svijeg bilja i životinja, da svojom milošću oživiš ovu našu zemlju natopljenu šehidskom krvlju. Gospodar naš, daj nam dobro na ovome svijetu i daj nam dobro na budućem svijetu i sačuvaj džehennemske vatre. Gospodar naš, učini nas trpljivim i izdržljivim, pomozi nas protiv naroda koji ne vjeruje. Gospodar, učini da mi i naše potomstvo obavljamo namaz. Gospodar, oprosti nama, našim roditeljima i svim vjernicima na dan kad se račun bude polagao. Smiluj nam se, ja Rabbi, oprosti nam, zaštiti nas ovdje i u džennet nas uvedi. Jazallahu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alejhi ve sellem wa ahlu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Drage džematlije, cijenjeni i poštovani gosti, sudionici ovog časnog i dostojanstvenog skupa, na kraju ove naše manifestacije Allaha Dželešanuhu molimo za njegovu milost i uputu svima nama. Hvala vam što ste dijelili trenutke radosti sa svima nama. Hvala vam na podršci koju ste nam pružali tokom izgradnje ove džamije. Molim Allaha Dželešanuhu da primi od vas vaš nijet i svaku marku koju ste dali za potrebe izgradnje ove džamije. Neka vas uzvišeni obilato nagradi, vas i vaše porodice. Dozvolite mi da još prije nego što naš poštovani Reis Ulema ovu džamiju svečano proglasi otvorenom, da vas zamolim da nam ovdje napravite prostora, da Reis Ulema i ostali naši gosti mogu doći do džamije. Kada se popuni džamija, vi koji ostanete, ovdje je sve prostrto, možete formirati safove da obavimo zajedni podne namaz, a nakon što, kada ljudi izađu iz džamije, onda možete svi polako ući i pogledati unutrašnjost džamije i obaviti eventualno na filu namaz. Također, naše domaćini su se potrudili da vas počaste hranom i pićem, odavde nekih stotinjak metara u ovom tamo pravcu pored mesdžida, možete se svi poslužiti od sada pa
pa nadalje. Možete se javiti našim redarima, ali imaju putokazu obilježeno i tamo gdje je planirana i predviđena hrana i piće. Dozvolite mi da u ovom času pozovem uvaženog Reisu Lemu Husein Efendiju Kavazovića da u ovom svečanom trenutku preuzme ključ i ovu džamiju proglasi otvorenom i vlasništvom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Draga braćo i sestre, po našem dobrom adetu bosanskom proglašavam džamiju u džematu Jusići otvorenom i vlasništvom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Svima vama koji ste doprinili da je danas otvorimo, molim dragog Boga da vam kabul učini. Današnju džamiju čast će imati da otvori Muratović Izet, odnosno njegov brat u njegovo ime, brat Murat, ja ga pozivam da mu predam ključ i da on otvori svojom rukom ovu džamiju. Ajde, naprijed, mi ćemo za tobom. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. Esmire, Allahu ekber, walillahi l-hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. Allahu ekber, Allahu ekber, walillahi l-hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. Allahu ekber, Allahu ekber, walillahi l-hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. Allahu ekber, Allahu ekber, walillahi l-hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. Allahu ekber, Allahu ekber, walillahi l-hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله